Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zarušnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, kad se Isus približi Jeruzalemu i ugleda grad, zaplaka nad njim govoreći: O, kad bi ti ovaj dan spoznao što je za tvoj mir, ali sada je sakriveno tvojim očima. Doći će dani na tebe, kad će te neprijatelji tvoji opkoliti opkopom, okružit će te i pritjesniti odasvud. Smrskat će o zemlju tebe i djecu tvoju u tebi. I neće ostaviti u tebi ni kamena na kamenu, zbog toga što nisi upoznao časa svoga pohođenja. Hvala Isus i Marija, dragi pocmo vaši, sve vas od srca pozdravljam i danas da promišljamo o Božoj riječi. Nalazimo se u posljednjim poglavljima Lukina evanđelja. Luka nam opisuje i nisu to baš česti događaji u kojima nam inače evanđelisti opisuju da Isus zaplakao. Danas nam Luka opisuje da Isus zaplakao nad Jeruzalemom jer nije prepoznao čas svoga pohođenja. Ono što zapravo Isus opisuje, a to je da neće ostati ništa od Jeruzalema, da neće ostati ni kamen na kamenu, upravo na neki način, a da je slika i našeg života. Povijesni podaci, to će nam kasnije potvrditi, da je zaista 70. godine uništen do temelja židovski hram u Jeruzalemu. Ali možemo se pitati u svjetlu ovo današnje evanđelje Isusovih riječi, što to znači za nas, za tebe i za mene. A da Isus želi reći koliko je važno prepoznati i biti svjestan njegova pohođenja u našem životu. Drugim riječima, biti svjestan njegove blizine, ali osobito onih trenutaka njegova pohođenja u sakramentima koje svakodnevno primamo. Dragi pocmo vaši, evo, budimo mi koji ćemo otvoriti danas naše srce i budimo spremni prihvatiti i prepoznati čas Božjeg pohođenja, Božje blizine u našemu životu. Amen.